Ovako je izgledala prošle godine. No 2021. zgrada neurologije i psihijatrije opće bolnice dr. Josip Benčević, stara više od 120 godina, konačno dobiva novo ruho, no zadržava i izvorni izgled. Pri kraju su ili završeni radovi na svih 6 planiranih objekata Brodske bolnice. Projekti idu dalje. Administracija, nažalost, ne prepoznaje ovu pandemiju, nego su rokovi išli, dakle, pa su tako išle i aplikacije i za energetsku obnovu i za ove europske fondove. Malo neobično da smo to morali raditi, dakle, u samom ovom, rekao bih, pandemijskom valu, ali zahvala svim djelatnicima opće bolnice dr. Josip Benčić što su strpljivi i što smo, dakle, baš u ovom najgorem i premještanju odjela i kapaciteta i ljudi uspjeli odreagirati i uhvatiti, rekao bih, zadnji administrativni vlak za te energetske obnove. U studenome je završila obnova zgrade stare poliklinike vrijedna više od 16 milijuna kuna. Osim što je energetski učinkovita, konačno je prilagođena osobama s invaliditetom i svim teže pokretljivim osobama kao i majkama s djecom u kolicima, te da je potpuno drugi dojam na samom ulasku u ustanovu. Kad se približavamo konačnom rezultatu, svi vidimo benefite toga, ne samo u energetskom smislu i uštedi energenata, nego rekao i u jednom radnom okruženju koje će biti, kad se dotjera do kraja, rekao bih, puno drugačije okruženje, jedno koje je primjereno, dakle, suvremenim standardima. Energetsku obnovu prolazi i upravna zgrada bolnice. Na red je došla i zgrada patologije, te konačno i zgrada infektologije, i to unatoč činjenici da se u ovom objektu liječnici već više od godinu dana suočavaju s najvećom pandemijom u povijesti. A vidljiv je i konačan izgled zgrade kirurgije. Za energetsku obnovu svih 6 zgrada ugovoreni su poslovi vrijedni 41 milijun kuna, od čega je bespovratno 23 milijuna kuna iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Ostatak pokriva osnivač Brodsko-posavska županija. Županija u ovom trenutku financira i niz drugih strateških projekata, između ostaloga i pripremu projektne dokumentacije. Od uređenja, ne daj Bože, nove COVID zgrade, od izgradnje izrade projekta dokumentacije za zgradu centralnog hitnog prijema i intenzivne i interventne medicine, od izgradnje projektnu dokumentaciju za izgradnju komunalne infrastrukture u bolnici, koja je, dakle, isto iz 74. od digitalizacije bolnice, od izgradnje zrcalne zgrade za potrebne pandemije, do pristupnih cesta i pristupa, dakle, uređenja unutrašnjosti bolnice. Tako da projekata imamo. Ovaj period u kojem očekujemo da će biti znatnih europskih sredstava, imamo pripremljenu ovu tehničku dokumentaciju s kojom biti to onda možemo aplicirati. Riječ je o nizu važnih projekata koji će u budućnosti pridonijeti većem standardu liječenja u Brodskoj bolnici. U ovom trenu mi imamo, rekao bih, projekata koji su nam teški od, ne znam, 700.000 kuna do izgradnje zgrade koja će vjerojatno vrijediti 200 milijuna kuna. Tako da ćemo se naći, svi su ti projekti već aplicirani i stavljeni u mapping koje kroz Ministarstvo zdravstva i kroz Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova će onda biti aplicirano, pa ćemo vidjeti šta će se od toga realizirati. Cilj je ulaganje u kvalitetu usluge za pacijente. Dio te priče je i izgradnja heliodroma, nove zgrade mikrobiologije i onkologije, te niz drugih čija dokumentacija spremno čeka otvaranje europskih fondova.